Osnovna škola Musa Ćazim Ćatić, njeno centralno i područno odjeljenje u naselju Blatuša, od prošle sedmice obnovili su svoj školski inventar te informatičku opremu. Radi se o donaciji koju je obezbijedila organizacija Most Broj iz grada Koldinga u Danskoj. Plan zamjene zastarjele i nefunkcionalne opreme i inventara odavno smo izradili i ova donacija došla je u pravom trenutku, kaže Muamer Karač, pomoćnik direktora osnovne škole Musa Ćazim Ćatić. Prijatelji iz Danske, organizacija Most Bro, koja okuplja Bošnjake i Bosance iz grada Koldinga, prikupila je zaista značajnu količinu stolova i stolica, računara, monitora, projektora, laptopa i srodne tehničke opreme. Ovo će itekako doprinijeti samom kvalitetu nastavnog procesa, a ne samo da su nagrađena i djeca, nego kao što ste vidjeli, mi smo dobili jedan zavidan broj informatičke opreme. Tu su laptopi, tu su normalno računari, tu su projektori i još dosta tehničke opreme koja će nam itekako dobro doći u poboljšanju nastavnog procesa. Bajro Pašalić, član organizacije Most Bro, rodom je iz Zeničkog kraja, a u Danskoj živi već 15 godina, koliko djeluje i ova organizacija. Naš cilj, kaže on, je pomaganje školama u bilo kom dijelu Bosne i Hercegovine, a ja sam sa posebnim zadovoljstvom organizovao dopremu ove donacije u Zenicu i u ovu školu. Bilo mi je drago i milo da je to da se radi o školi, do osnovnoj školi u Zenici. Moja kćerka je nekad davno išla par godina u tu osnovnu školu. Škola Musa Ćazim Ćatić platila je troškove prevoza donacije te PDV na donaciju, ukupno oko 5.000 maraka, a za uzvrat su dobili opreme u vrijednosti blizu 50.000 maraka.